Osmo. Revijina revije. 38. Dobrosavljević Pantelić, preminuo Kemal Monteno. Otišao sam živote, večernje novosti 21.1.2015. preuzeo Mitar Đukanović. Legendarni sarajevski kant-autor Kemal Monteno, 67 godina, preminuo je danas u 11 sati u kliničko-bolničkom centru Rebro u Zagrebu od sepse. Čuvenom muzičaru krhkog i narušenog zdravlja, stanje se juče naglo pogoršalo. Zbog problema sa disanjem priključen je na respirator, ali nažalost nije imao dovoljno snage da se izbori sa najvažnijom bitkom. Odlaskom Kemala Montena muzička scena izgubila je velikog umjetnika, netipičnu zvijezdu i skromnog čovjeka. Slavnom pjevaču, tekstopiscu i kompozitoru koji je posljednjih 15 godina živio u Zagrebu, 16. novembra 2014. godine u hrvatskoj prestolnici transplantiran je bubreg, na što je čekao 3 godine. Krajem decembra je ponovo hospitalizovan zbog temperature uzrokovane bakterijom koja je dovela do infekcije mokraćnih kanala. Novogodišnje praznike proveo je u bolničkom krevetu. Prošle nedjelje je pušten kući, ali je ponovo morao u bolnicu. Izgleda da poslije transplantacije organizam nije prihvatio novi organ i to je naše Kemicu koštalo života, rekao nam je Montenov prijatelj i menadžer Dragoslav Gane Pecikoza. Bio je u bolnici posljednja 4 dana i stanje mu se konstantno pogoršavalo. Naša scena je ostala bez još jednog vrhunskog umjetnika, sjajnog čovjeka i autora koje će teško neko zamijeniti. Posljednji put smo se čuli prije 3 dana, bio je raspoložen, šalio se kao što je uvijek činio. Nadao se da će ubrzo kući. Bio mi je najbolji prijatelj, znali smo se više od 40 godina, a sarađivali 3 decenije. Onakve divne pjesme mogao je da napiše samo divan čovjek kakav je bio Kemo. Bosanski Roy Orbison, kako su ga zvali, rođen je 17. septembra 1948 u Sarajevu od oca Italijana i majke muslimanke. Osvaldo, koji je govorio samo italijanski, pjevao je svom malom sinu kancone, a mama Bahrije bosanske sevdalinke. Po ličnom priznanju, Kemal nikako nije trebalo da postane pjevač, već fudbaler. Igrao je desno krilo u pionirskom i omladinskom timu Sarajeva, ali kako mu škola nije išla od ruke, trener mu je preporučio da ide u pjevače. Povrijeđenu fudbalsku sujetu brzo su smirili prvi muzički uspjesi. Najprije drugo mjesto na školskom pjevačkom takmičenju, pa deveto, pa onda i prvo mjesto na Mladi pjevaju proljeću. Prva nagrada žirije za Želim da znaš na Subotičkom festivalu Omladina 66. Kemal u međuvremenu naučio nekoliko akorda na gitari. U čast subotičkog uspjeha komponovao je svoju prvu pjesmu Lidija, nazvaši je po djevojci u koju je tada bio zaljubljen. Htio je da je pošalje na naredni subotički festival, ali je na nagovor kompozitora i dirigenta Esada Arnautalića odlučio da je izvede 1967. na prvom Sarajevskom festivalu zabavne muzike Vaš šlager sezone. Ubjedljivo je pobjedio, a glavni konkurenti su mu bili Dragan Stojnić i Indeksi. Lidija je prva pjesma koju je Kemal snimio, a iste godine upoznao je buduću suprugu Branku, sa kojom se vjenčao 1971. po povratku iz vojske. Sa njom je dobio čerku Adrianu i sina Đanija. U vojničkoj uniformi u kasarni u Jastrebarskom napisao je na kutijama od cigareta Jedne noći u decembru, šta sam ti skrivio živote moj, ne plači majko. Meho Puzić je ovaj singl prodao u 300.000 primjeraka. Pročitajte i posljednji intervju poznati kant autor je dao za novogodišnji broj večernjih novosti. Kemal Monteno, Tek treba da živim. Njegove pjesme su himna vječnoj ljubavi, čak i onda kada govore da je svemu kraj. Petar Luković u knjizi Bolja prošlost napisao da Kemine pjesme nikada nijesu bile žestoke zvučne slike, već teren za sentimentalna putovanja na kojima se sriječe ljubav, suze, rastanci, malo intime i mnogo prigušene strasti. Godinama je bio specijalista za revolucionarne pjesme. Proslava Dana mladosti u Beogradu nije se mogla zamisliti bez Montenovih socijalističkih vizija. Davorin Popović je pjevao Titovo buduće doba, Ambasador i pjesmu Zemljo moja.
U Bugojnu je 1979. godine pjevao Titu italijansku partizansku pjesmu Bella Ciao. Zaboravio je drugu strofu, a maršal ga je lično podsjetio na stihove. Veliki uspjeh imao je i na Splitskom festivalu sa dalmatinskim šansonama. Đorđe Marijanović ga je naučio da je publika najvažnija, rekavši mu: zapamti, ti si mlad. Mi smo sluge publike i ona je za nas zakon. Svi se klanjaju carevima i kraljevima, jedino se mi klanjamo našoj publici. Najveći Montenovi hitovi su Himna na njegovom rodnom gradu, Sarajevo ljubavi moja, Nije htjela, duet sa Oliverom Dragojevićem, napisan za ženu čuvenog jugoslovenskog muzičara koja se zaljubila u drugog pjevača, Dušo moja, Vratio sam se živote, Dunje i kolači, Vino i gitare, Davore, posvećenu njegovom najboljem prijatelju Davorinu Popoviću, Nekako s proljeća, Nije vredno, sine moj, duet sa Dušanom Svilarom. Radio je pjesme i za narodnjake koje je volio, poput Tome Zdravkovića, Pjesme moje. Duška Kuliša i Jane Bekute pisao je za Gabi Novak, Terezu Kesoviju, Duška Lokina, Indeksima je komponovo Živjela Jugoslavije i tekstove za Sve ove godine i Bacilo je sve niz rijeku. Posljednji koncert u Beogradu prije raspada Jugoslavije održao je 1991. u Kapetan Mišinom zdanju. Rad ga je zatekao u Sarajevu, u srpsku prestolnicu vratio se poslije 13 godina, na velika vrata u februaru 2004. rasprodavši dvije večeri zaredom Sava centar. Smrt muzičara koji je još 60-ih obezbijedio mjesto na estradi potresla je cijeli region. Uz Montenove pjesme generacije su se zaljubljivale, voljele i patile. Tekstovi su mu bili iskrena ispovijest pjesnika koji je okusio život i ljubavni bol, ali nikad patetični, i nikad se nije ponavljao u svojim stihovima. Smatrao je da je njegov glas presudio da mu pjesme odole zubu vremena. Neću ga prežaliti. Smrt Kemala Montena izazvala je šok među njegovim kolegama i prijateljima u cijeloj bivšoj Jugoslaviji. Osjećam se prazno, izjavio je Boris Novković, koji je sa njim snimio duet Daleko. Ostao sam bez nekog čiji gubitak cijeli život neću prežaliti. Uvijek sam govorio da je Kemo dio moje porodice. Dijabetes i dijaliza. Monteno je bio dugogodišnji dijabetičar. Posljednjeg dana 2011. imao je težak srčani udar, a dvije nedlje kasnije ugrađen mu je trostruki bajpas. Tada su mu otkazala oba bubrega, zbog čega je morao da ide na dijalizu. Umjesto tri put nedeljno odlazio je jednom, a uprkos zabrani ljekara pušio i pio. Nastupao je sve do transplantacije bubrega. Živjeće vječno kroz pjesme. Megastar Zdravko Čolić solo karijeru zvanično je počeo učešćem na festivalu Vaš šlager sezone 1972. godine, kada je izveo pjesmu Sinoć nisi bila tu Kemala Montena, osvojivši treće mjesto publike i nagradu za interpretaciju. Sa Montenom ovom Gori vatra, Čole u Luksemburgu 1973. godine predstavljao Jugoslaviju na pjesmi Eurovizije, a sa Keminom Zelena si rijeka bila pobjedio 74. godine na šlageru sezone. Montenomu je napisao i hitove Jedina, Prava stvar i Ko te ljubi kad nisam tu. Otišao je moj dragi prijatelj i saradnik, ali samo fizički. Njegov duh će biti tu uz nas, kao i njegova muzika, kroz koju će on živjeti vječno, rekao Čolić na vijest o Montenovoj smrti. Posljednji intervju dao novostima. Posljednji intervju Kemal Monteno dao je večernjim novostima za novu godinu. Govorio je da jedva čeka da ponovo uzme gitaru u ruke i zapjeva. Radovao se i prvom nastupu poslije operacije, koji je trebao da održi u Beogradskom domu sindikata 8. marta, gdje je prije 4 decenije održao prvi beogradski koncert. Nije sam operisao krajnike, pa da ne mogu da pjevam, rekao je tada Kemo. Naravno da smijem da pjevam, neću umrijeti zbog toga, tek treba da živim. Mogu da pjevam koliko hoću, niko mi ne brani, ali ljekari se jedino plaše da ne zakačim neki virus ili infekciju. Jedva čekam da ponovo zapjevam u Beogradu, gdje sam imao koncert i prošle godine također na Dan žena. Veliki umjetnik i skroman čovjek. Pjevačica Neda Ukraden kaže da ju je veoma potresla vijest o smrti sarajevskog kolege, saradnika i prijatelja koga je poznavala 40 godina.
Kemal je bio dio mog sarajevskog života i profesionalnog i van scene. Zvao me je prije nekoliko dana da mi se zahvali što sam se interesovala za njegovo zdravlje dok je bio u bolnici. Sa njegovom pjesmom Ne budi me noćas pobijedila sam 1982. na vašem šlageru sezone. Prije 3 godine snimili smo duet Pao snijeg po Dunjama, a pretprošle smo pobijedili na festivalu u Mostaru sa duetom Ako smo vrijedni te ljubavi. Kemal je bio čovjek van serijske muzikalnosti i talenta i skroman čovjek.